A u glavnom gradu Bosne i Hercegovine okupilo se više od 150 domaćih i privrednika iz dijaspore, potencijalnih investitora, predstavnika vladinih, nevladinih organizacija i ambasada. Svi oni učestvovali su na drugom biznis forumu BH dijaspore, čija tema bila podsticanje poslovne saradnje i investicija sa bosansko-hercegovačkom dijasporom, a u funkciji ekonomskog razvoja zemlje. Građani Bosne i Hercegovine koji žive u dijaspori su jedan od najvećih financijskih donatora bez koga bi mnoge porodice živjele na rubu egzistencije. Dijaspora je često odgovor na ovo pitanje. Kako to da trošite mnogo više nego što zaradite? Preko 2 milijarde američkih dolara slije se u jednoj godini u Bosni i Hercegovini. Zamislite koliko to osnaži budžet Bosne i Hercegovine, koliko je to javnu potrošnju pospješuje. Osim financijske koristi, dijaspora je i ogledalo zemlje u svijetu, poručeno je sa skupa. U inozemstvu živi oko 2 miliona ljudi sa BH porijeklom. To su znači ljudi koji imaju BH državljanstvo i dalje, a i neki koji već nemaju, koji ga se mogli odreći. Kada je u pitanju dijaspora, onda to zauzima zaista strateško mjesto u Bosni i Hercegovini, jer su to naši najbolji ambasadori, naši najbolji donatori, naš najbolji vanjsko-trgovinski prijatelj. Među bosansko-hercegovačkom dijasporom ima stručnjaka, biznismena, naučnika, sportista i dobar dio njih ili pomaže ili je spreman da pomogne Bosni i Hercegovini. Osim toga, ovi uspješni ljudi traže i benefit za sebe. Za šta im je potrebna dobra poslovna klima u Bosni i Hercegovini? Ciljevi skupa su prvenstveno stimulisanje investicija od strane članova zajednice dijaspore u Bosnu i Hercegovinu i drugi cilj nam je stimulisanje poslovne saradnje između domaćih privrednika i privrednika vani koji su vlasnici. Provjereni prijatelji Bosne i Hercegovine, naviknuti na bolje poslovno okruženje, ne mogu da se pomire sa velikim birokratskim aparatom, neuređenim tržištem rada, nepoštovanjem prava radnika i nedostatkom svega onoga što je njima u dijaspori omogućilo uspjeh.